Šesto po redu Pećinačko kulturno leto održava se online svake nedelje od 20 časova putem zvaničnog YouTube kanala Pećinačkog kulturnog centra. Prve nedelje u septembru najmlađi su imali priliku da uživaju u kompozicijama iz animiranih filmova Volta Disneya, koje je izvela Irina Arsenijević iz Šimanovaca u pratnju kvarteta Maestri iz Sremske Mitrovice. Prvi put sam nastupala bez publike. Jeste bilo manje zanimljivije nego kad je tu publika, ali da, kao što se rekao, kad je tu publika, mnogo je sve drugačije. Kultura treba da se produžava bez obzira na uslove u kojima se nalazi, jer to je ono što održava naše duhovno biće i što hrani našu dušu i srce. Imamo svoj YouTube kanal Kulturnog centra Pećinci sa ciljem da ova naša manifestacija dođe u sve domove ili da dođe do svih naših pratilaca. Generalni pokrovitelj jedne od najvećih kulturnih manifestacija u Donjem Sremu je lokalna samouprava koja je i u godini kada se obeležava 6 decenija opštine izdvojila značajna sredstva za realizaciju kulturno-umetničkih i obrazovnih sadržaja. Ja prvo moram da se zahvalim Kulturnom centru što je u ovo vreme i u ovakvim uslovima iznašao načina da organizujemo i ove godine kulturno leto. Da stanovništvu opštine Pećinci prezentujemo sve naše kulturne manifestacije. Kao što i sami znate, već dugi niz godina opština Pećinci puno ulaže u mlade. Online Pećinačko kulturno leto nastavlja se već sljedeće nedelje 13. septembra, kada će premijerno biti emitovan koncert duhovne i etno muzike povodom 500-godišnjice od smrti Svete Majke Angeline. Tokom posljednje dve nedelje u mesecu ljubitelji roka uživaće u koncertu XU muzike na kojem će nastupiti Lidija Domazet iz Šimanovaca, dok će posljednje nedelje u septembru ljubitelji pozorišne umetnosti moći pogledati komediju Ženska posla.